Savetnik premijera za energetiku Petar Škundrić posetio je branu Prvonek u čijem sistemu je sada i mala hidroelektrana. Izgrađena je sredstvima Elektroprivrede Srbije u iznosu od 1.600.000 evra sa domaćim projektantima, opremom i izvođačima radova. Iz raspoloživih količina vode iz akumulacije godišnje će proizvoditi 2,5 do 3 miliona kWh električne energije. Kao što će iskustvo u gradnji Prvoneka poslužiti kao model izgradnje Elektroprivrede Srbije za sve buduće male hidroelektrane na vodoprivrednim objektima, kao i ostalih kapaciteta na obnovljive izvore, tako će i ažurnost gradske uprave Vranja biti uzor drugim opštinama na kojima gradimo proizvodna postrojenja Elektroprivrede Srbije. Želim da istaknem da je Prvonek prvi energetski objekat koji je napravljen u skladu sa uredbom Vlade Republike Srbije o utvrđivanju programa ostvarivanja strategije razvoja energetike Republike Srbije. EPS je prepoznao značaj obnovljivih izvora. Deo i mojih i naših snova ostvaren je sa ovim projektom. Naša je želja bila da uđemo u snažan investicioni ciklus. On je započet pre nekoliko godina i ovo je jedan od projekata koji se realizuje u okviru tog investicionog ciklusa. Mislim da možda nema agilnije i efikasnije lokalne samouprave kada su u pitanju potrebe grada, građana i ovog regiona u celini, bilo da je reč o energetici, bilo da je reč o vodosnabdevanju, ovom kapitalnom projektu koji će obezbediti grad Vranje sa čistom i zdravom vodom, a obezbediti i proizvodnju čiste energije. Sa ovim objektom čitav kompleks Prvonek dobija nove dimenzije. Sem vodosnabdevanja, obogatit će ovaj kraj i novim količinama struje i omogućit će da budući regionalni vodosistem bude održiv, istakao gradonačelnik Miroljub Stojčić. Savjetnik premijera za energetiku Petar Škundrić je označio početak rada mini hidroelektrane Prvonek. Prve takve vrste na hidroakumulacijama u Srbiji, u sistemu obnovljivih izvora energije, bit će od velikog značaja za Vranje i jug Srbije.